Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Nikada neću odustati od ideje o zajedničkom danu sećanja za sve žrtve ratova s prostora bivše Jugoslavije. Ponosan sam na tu inicijativu i verujem da će se kad-tad, makar i za 2 do 3 godine, region pomiriti, izjavio je premijer Srbije Aleksandar Vučić. Moja ideja o zajedničkom danu sećanja je proizvod razumevanja da u našem regionu svi imaju samo jedno oko, ono kojim gledaju na sobstveno stradanje. Drugo oko kojim bi videli nešto drugo uopšte ne postoji. Nikod koga od nas. S druge strane, to jedno oko postoji i za plakanje. Mi plačemo samo na jedno oko za svoje žrtve. Mislim na sve nas, i na Hrvate i Bošnjake i Srbe, na sve ostale, rekao je Vučić za današnji Kurir. Sprovođenje memoranduma o osiguranju vozila koji su u Briselu postigli predstavnici Beograda i Prištine trebalo bi da počne večeras u ponoć. Sporazum podrazumeva da će vozila registrovana na Kosovu moći da pređu na teritoriju centralne Srbije sa polisom osiguranja MTPL, dok će za vozila sa srpskim tablicama na Kosovu biti dovoljna polisa osiguranja koja važi za Srbiju. Sporazum o osiguranju vozila Beograda i Prištine trebao je da stupi na snagu 24. jula, mjesec dana od njegovog postizanja, ali je odložen, a Beograd i Priština su za odlaganje krivili jedni druge. Kako su ranije javili pojedini kosovski mediji, MTPL za Srbiju koštaće isto kao i za Makedoniju, što znači u zavisnosti od kategorije vozila oko 40 eura za putnička vozila, a građani Kosova više neće morati da plaćaju probne tablice pri ulasku u Srbiju. Kineske investicije u infrastrukturne projekte u Srbiji teku planiranom dinamikom i Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture čini sve da se realizacija dodatno ubrza, da ne bi bilo kašnjenja, rečeno je na sastanku resorne ministarke Zorane Mihajlović i kineskog ambasadora u Srbiji Li Macanga. Mihajlović je izrazila zadovoljstvo dosadašnjom saradnjom sa kineskim investitorima, dodajući da očekuje da dve zemlje uskoro postanu partneri i u početku izgradnje jednog od najvećih zajedničkih projekata do sada, izgradnji brze pruge Beograd-Budimpešta, za koju se očekuje predlog finansijskog modela kineske strane, saopštilo je ministarstvo. Nakon sređivanja bankina i preslačenja asfaltom ulica Milenka Pevca i Pere Čodanovića u Starim Banovcima, usledili su radovi na krpljenju udarnih rupa kod nadvožnjaka na ulazu u Nove Banovce, a također danas su krpljene i udarne rupe u Belegišu. Direkcija za izgradnju opštine Stara Pazova započela je i preslačenje puta kod nadvožnjaka Nova Pazova-Vojka. Sutra u periodu od 10 do 12 časova staro izvorište u Novoj Pazovi ostaće bez struje zbog remonta trafostanice. Zbog navedenih radova elektrodistribucije moguća je pojava mutne vode. Molimo građane Nove Pazove za strpljenje ukoliko dođe do zamućenja da isto prijave na telefone 022 310 330 i 022 321 265. Danas su organizatori prvog festivala savremene poezije i performansa Stara Pazova poziva sa volonterima internacionalnog kampa u centru Stare Pazove organizovali flash mob najavu ovog festivala koji počinje sutra na letnjoj pozornici kod pozorišne sale. Festival će biti otvoren predstavljanjem zidnih novina i sajmom pesničke zbirki u 18 časova. Od 20 nastupaju pesnici iz Stare Pazove, Novog Sada, Prijepolja, Beograda i Pančeva. Srpski teniseri Novak Đoković i Janko Tipsarević plasirali su se u drugo kolo turnira iz Masters serije u Montrealu pošto su savladali srpsko-italijanski dubl Viktor Trojicki i Andrea Seppi sa 6-4 i 6-3. Protivnici Đokoviću i Tipsareviću u narednoj rundi turnira biće Rohan Bopana iz Indije i Rumun Florin Margea koji su u prvom kolu bili slobodni. Đoković, Tipsarević i Trojicki inače nastavljaju takmičenje u pojedinačnoj konkurenciji. Protivnik Đokoviću u drugom kolu, pošto je u prvom bio slobodan, bit će Brazilac Tomas Belucci. Tipsarević će na startu turnira igrati protiv Španca Roberta Bautiste Aguta, dok će Rus Mihajl Južnji biti suparnik Trojickom. Ukupni nagradni fond na turniru u Montrealu, takozvani Rogers Cup, iznosi 4,17 miliona dolara.
Vreme sutra sunčano i tropski toplo. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura 22, a najviša dnevna 36 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program.